Naučne konferencije koje organizuje ugovorna okružna privredna komora Pirot u saradnji sa ogrankom Srpske akademije nauka i umetnosti iz Niša i lokalnom samoupravom Pirota izazivaju veliko interesovanje naučnih radnika. U decembru se održava peta naučna konferencija, a do sada je stiglo 50 radova. Tradicionalno radimo sa ogrankom Srpske akademije nauka, sa gradom Pirotom. Ovaj put u naučnom veću bit će, pored predstavnika svih fakulteta, univerziteta u Niškog, Beogradskog i normalno pet zemalja, pošto je to internacionalna konferencija, znači bit će iz Makedonije, Rumunije, Bugarske, Grčke. Pridružio se i naš akademik gospodin Krstić iz Pirota, koji je normalno u San Diego, ali on je evo sada veoma poštovani član ispred Srpske akademije nauka u našem nastavnom veću, to jest naučnom veću. Naučni radovi obrađuju i istražuju teme razvoja privrede i prekogranične saradnje sa Bugarskom. Radovi su značajni za autore, naročito univerzitetske radnike koji na ovaj način napreduju u zvanjima i na poslovima koje obavljaju. Imali smo rekord prošle godine, tada smo imali stvarno ogroman zbornik napravljen. 50 radova je sasvim dovoljno za svaku konferenciju, ali mi smo tada imali blizu 200. Tako da dosta je važno i kakav je kvalitet tih radova. Mi svake godine napravimo esenciju tih radova i objavimo je na sajtu da se vidi iz kojih su oblasti sve se radili radovi, šta su dotakli, prekograničnu saradnju, regionalni razvoj, u stvari više su okrenuti privredi. Međutim, ima i dosta radova koji su okrenuti i socijali i različitim. COVID-u je bilo prošle godine puno rada o COVID-u i ove godine će vjerojatno biti o tome i uticaju COVID-a na opšte života, naročito na privredu. Konferencija će biti održana 4. decembra. Zbog aktuelne epidemiološke situacije, kaže Kostić, konferencija će biti održana najverovatnije online. Dodaje da se zbog koronavirusa otkazuju brojni događaji i manifestacije poput sajma turizma i hotelijerstva u Solunu, na kom je bilo najavljeno učešće Pirotske komore. Tim pre je veliko zadovoljstvo organizovati naučnu konferenciju, istakao je Kostić.